Sveta majka naša, crkva pravoslavna, danas proslavlja Mariju Magdalinu, sveštenog mučenika Foku, prepodobnog Kornilija Perejaslavskog i svetu mučenicu Markelu. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Marija Magdalena, mironosica ravnoapostolna, rodom iz mesta Magdale, u kraju jezera Genisaretskog iz plemena Isaharova. Bila je mučena od 7 zlih duhova, od kojih ju oslobodi Gospod Isus i učini zdravom. Verna sledbenica i služiteljica Gospoda za vreme njegovog zemnog života. Pod krstom na Golgoti stajala je i Magdalena i gorko tugovala zajedno sa Presvetom Bogorodicom. Po smrti Gospoda ona je 3 puta posetila grob njegov. A kada ona ga je 2 puta videla. Jednom sama ona, a drugi put sa ostalim ženama mironosicama. Putovala u Rim, izašla pred Česara Tiberija i predajući mu jajce crveno obojeno, pozdravila ga rečima Hristos Voskrese. U isto vreme optužila Česaru Pilata za nepravednu osudu Gospoda Isusa. Njenu tužbu Česar je primio i Pilata premestio iz Jerusalima u Galiju, gde je ovaj nepravedni sudija u nemilosti carskoj i u teškoj bolesti skončao. Potom vratila se iz Rima u Efes ka svetom Jovanu Bogoslovu, kome je pomagala u delu propovedanja evanđelja. Sa velikom ljubavlju prema vaskrslome Gospodu i sa velikom revnošću javljala je ona evanđelje svetu kao pravi Hristov apostol. Skončila mirno u Efesu i sahranjena po predanju u onoj istoj pećini u kojoj i 7 mladića čudotvorno uspavanih na 100 godina poživelih pa onda umrlih. Mošti svete Magdalene prenete su docnije u Carigrad. Blizu Gestimanskog vrta nalazi se divan ruski hram posvećen svetoj Mariji Magdalini. Sveštenomučenik Foka. Prenos moštiju iz Ponta u Carigrad oko 404. godine. Glavno je praznovanje ovoga svetitelja 22. septembra, gde se i nalazi opis njegovog života i stradanja. Još se u današnji dan spominje jedno čudo ovoga svetitelja. Neki čovek, Pontin, beše uhvaćen od Arapa. Arapi ga okovaše, vezaše mu ruke na leđa i tako ostaviše da umre. Ležeći po trbuške na zemlji i nemogući se maći, zavapi Pontin: Sveti mučeniče Foko, pomiluj me i spasi me. Rekavši to, on zaspi i u snu vide svetitelja Foku, kako mu se približi, dohvati ga rukom i reče: Oprašta ti, Gospode Isus Hristos. Kada se čovek probudi, nađe se slobodan i razrešen od svih veza. Ustade, dakle, i ode domu svome i uze svetog Foku za svoju domaću slavu. Prepodobni Kornilije Perejaslavski. U 15. godini zamonaši se od starca, docnije se povukao u pustinju na Molčanije. 30 godina proveo je u ćutanju, ne govoreći ni s kim ni reči, tako da su ga mnogi smatrali za nema. Postom sebe je tako isušio da liči na kostur. Pred smrt primio shimu i upokojio se 22. jula 1693. godine. Sveta mučenica Markela. Na ostrvu Hiosu ova svetiteljka uživa ogromno poštovanje. U crkvi njenoj dešavaju se posvegodišnje čudesa. No, žitije njeno nepoznato je. Po predanju, Markela je bila neobično pobožna devojka, rano ostane bez majke. Njen neznabožni i zverski otac hteo je da živi sa ćerkom kao sa ženom. Markela pobegne od oca. No, ovaj, razjaren kao pravi zver, stigne je pa je na komade i seče. Blizu hrama njenog nalazi se neko kamenje koje ovde onda biva kao krvlju prožmano. To kamenje narod uzima, nosi u crkvu, moli se svetoj Markeli, pa meće na bolesnike koji od toga ozdravljaju. U crnu se tugu zavi Magdalena zbog krvave smrti Božijega sina. Tuga je ljubavi najgorčija tuga. Ona u svet nema utehe ni druga. Suze joj uteha, a Bog drug jedini, svet se u mrak zavi svetoj Magdaleni. Slabi stvor čovečiji, svetlosti iskaše. Marija po mraku bez nade pipaše.
Njegov grob je svetlost, no gle i grob prazan, ukrađen, mišljaše nag i nepomazan. Zaplaka se gorko, nikad kraja plaču, u tom glas čoveka pokraj sebe začu. Ženo, zašto plačeš, reci koga tražiš. Koga tražim, pitaš, želiš da me blažiš. Ako si ga uzo, reci gde ga metnu. Pogleda je Isus plačevnu i setnu. Pa je zovnu glasom sladosnim, Marija. U srcu Marijinom svetlost se zasija. Opoznati glase, slašću nenadmašni, životom i silom glase preizdašni. Tim glasom je Gospod bolne isceljivo, tim glasom je isti mrtve vaskrsavo. Životvorni glase, o čudesni glase, Marija se trže i obazre zase. Ravuni povika u tom sunce granu Mariji i svetu novi dan osvanu. Razuđivanje. Blaženi plačušće, rekao je Gospod. Blago onima koji plaču ištući carstvo Božje. Blago onima koji plaču stradajući za veru Hristovu. Blago onima koji plaču kajući se za grehe svoje. Pravo pokajanje ne može biti bez suza. Čime ćemo oprati grehe svoje ako ne suzama ili krvlju, krvlju mučeničkom? Velikom Makariju pošalju nitrijski monasi molbu da dođe on jedan k njima, da ne bi oni svi morali ići k njemu. Makari je posluš, slegnu se oko njega svi monasi i zamole ga za reč poučnu. Zaplaka se Makarije i kroz plač reče: Bratije, neka oči vaše toče suze pre nego što odete tamo gde će suze naše pržiti telo, gde će suze naše pržiti tela naša. Tada se rasplakaše i sva bratija. Beseda o neumetnoj pravdi Božijoj. Kako će poštedeti grešna čoveka? I prvoga svijeta, samosnoga Noja, propovjednika pravde, potop na svijet bezbožnički i gradove Sodom i Gomor sažeže i razvali i osudi, kako dakle da poštedi tebe, grešni čoveče? Zar si mu ti miliji i dragoceniji od miliona angela i od tolikih naroda potopljenih potopom i od mnogoljudnih gradova? Pa kada angele nizvrgnu u mrak pakleni i narode potopi potopom i gradove ognjem sažeže, čemu se ti nadaš grešeći, neprestano grešeći i od greha ne odstupajući? U milost Božiju veliš, no zar je Bog milostiviji sada nego što je onda? Zar se Bog menja kao čovek? Ne nadaj se bez mere, nego prema meri tvoga truda, oko popravke života neka bude i nada tvoja. Vajsinu velika je milost Božija, duga je trpeljivost Božija, bezgranična ljubav Božija. Gle, Bog tebe više miluje i ljubi nego ti sam sebe. I većma ti On želi spasenja nego ti sam sebi. No, ko se do kraja ruga milosti Božijoj, ko se do kraja ismeva nad strpljenjem Božijim i ko se do kraja protivi ljubavi Božijoj, hoće li ga Bog silom uvesti u carstvo svoje i učiniti sugrađaninom angela i svetitelja? O kako je strašan mrak pakleni, iz veka okova i škrgut zuba. Tu stanuju oni koji se narugaše milosti Božijoj, protiviše ljubavi Božijoj. Zar ćeš i ti tamo zabludela dušo? Bog ne želi da i ti tamo odeš. Angeli tuguju što si se uputila tamo. Svetitelji se mole da se povratiš. Crkva prinosi žrtve za tebe da se urazumiš. Ako sve to prezreš, o, zar ćeš sve prezreti? Kakvu onda milost očekuješ od Boga? O Gospode pravedni, pomozi nam da se blagovremeno trgnemo s puta ka plenome. Urazumi nas i u dobro ukrepi pre nego što pošalješ angela da nam dušu uzme. Tebi slava i hvala vavek.